Najbrojnija delegacija privrednika Srbije na svetskoj izložbi u Dubaiju, sastavljena od 158 predstavnika 77 firmi iz sektora građevine i pratećih industrija, tokom tematske nedelje posvećene urbanom i ruralnom razvoju, predstavila je potencijale srpskog građevinarstva. Šansu da povećaju svoje prisustvo na tržištu Ujedinjenih Arapskih Emirata imali su pre svih srpski projektanti u različitim oblastima – građevine, arhitekture, elektro i mašinskih instalacija. U delegaciji privrednika osim velikih kompanija bile su zastupljene i male firme kojima je Expo prilika da se susretnu sa predstavnicima drugih tržišta i potencijalnim poslovnim partnerima. Dogovore poslovnu saradnju i predstave se na trenutno najvažnijem poslovnom događaju na svetu. Ovu šansu su iskoristili i kragujevački privrednici. Srbija se sa još 190 predstavnika širom sveta ove godine predstavila na Expo, čija je tema povezivanje umova, stvaranje budućnosti. Interesantna činjenica je da to nije sajam, već svetska izložba država koja prati slogan Expo, ali se isto tako svaki paviljon predstavlja u svom maniru. U toku celokupnog boravka su organizovani susreti privrednika iz različitih zemalja na paviljonima prema unapred ostavljenoj agendi. Sama suština paviljona je i povezivanje i predstavljanje firme. Expo je znači svetska izložba koja je dala mogućnost državama, a države kasnije promovišu svoje kompanije na tom svetskom nivou u zavisnosti od poslovanja koje se bave i u zavisnosti od tematske nedelje na samom Expo. Što se tiče nedelju koju smo mi bili, to je bila nedelja koja se tiče urbanog i ruralnog razvoja i jednostavno srpska delegacija imala nekih 100-150 kompanija koje su se tamo predstavljale i koncept je bio takav da se mi susrećemo sa različitim firmama u različitim paviljonima, odnosno predstavnicima različitih zemalja i tu je bilo razgovora na svim temama, zajedničkoj saradnji, zajedničkom predstavljanju na tom tržištu, međusobnoj saradnji van tog tržišta, tako da mislim da je dobra mogućnost da se spojimo sa svetom i da jednostavno izađemo na sva svetska tržišta, ne samo na tržište Azije, Afrike, već bilo gde u svetu, ili opet ceo svet je bio na jednom mestu. Tema u kojoj smo mi kao predstavnici Mind Group učestvovali je urbani i ruralni razvoj. Prilika da se predstavi razvoj industrijske zone koji je jedinstven i unikatan za naš region, a i celu Srbiju. I to je upravo ono što Mind Park i predstavlja. Spoj industrijskog kompleksa, urbane arhitekture, sinergiju između šinske, avio i high-tech industrije. Između ostalog, trenutno se i vrše se završni pregovori sa logističkom firmom koja planira da u našem parku otvori logistički centar kapaciteta koji će zadovoljiti potrebe tržišta šireg regiona. Jako smo ponosni što Mind Park ide uzlaznom putanjom ka novim poslovima i novim partnerima. Mi do sada nismo učestvovali na takvim tržištima, odnosno na tom tržištu pored Evrope, Australije na kojima postojimo i na kojima poslujemo. Nama je ovo tržište apsolutno bilo nepoznato. Dobra stvar je što smo mi od ljudi koji su naši, da kažem, Srbi u dijaspori i koji tamo posluju, da od njih čujemo jednostavno kako to funkcioniše, na koji način firma može tamo da posluje, kako može da se osnuje, da li može samostalno ili preko nekih posrednika. Jednostavno, sam taj koncept kako je način poslovanja tamo u odnosu na Srbiju, a sa druge strane, Srbija je izašla sa svojim hubom, odnosno u toj nekoj Dubai South zoni, koja je free zona, postoji srpski biznis hub koji je mogućnost svim firmama da tamo osnuju svoje kompanije, da koriste kancelarije, da jednostavno prve korake poslovanja naprave u okviru države, u okviru državnih prostorija i jednostavno to je apsolutno besplatno i to je neka mogućnost za sve kompanije. Posle, kasnije opet kako, koja kompanija uspije na tržištu da se snađe i kako može da posluje. Tema učešća Srbije na svetskoj izložbi je Srbija stvara ideje. Inspirisani prošlošću, oblikujemo budućnost. Naš paviljon se nalazi na tematskom delu koji nosi naziv mobilnost. Izložbena postavka našeg paviljona prikazat će da je savremena Srbija prirodni naslednik izuzetno umetničkog i trgovačkog dara. Srbija Business Hub je ono što je potpuno opremljeno u prostoru koji pruža tehničku, logističku, prezentacionu i komunikacionu podršku tokom boravka
boravka srpskih delegacija u Dubaju. Svako je mogao da koristi hub i organizuje svoje poslovne sastanke u skladu sa ličnim rasporedom bez bilo kakve nadoknade korišćenja. Ono što smo uradili mi kao Mind Grupa pre odlaska u Dubaju je kontaktirali smo potencijalne partneri, zakazali sa njima sastanke u hubu, tako da smo u Dubaju definitivno stigli pripremljeni i spremni za rad. Nedelju dana je bilo dovoljno za početak, za neki kontakt i za stvaranje nekih veza i nekih povezanosti sa lokalnim ljudima, sa ostalim firmama i ostalim zemljama u svetu. Mi smo napravili nekih 50-ak sigurno kontakata i sad te kontakte jednostavno posle tih nedelju dana obnavljamo, još se bliže, da kažem, upoznajemo sa firmama i sa predstavnicima i mislim da će biti nekih uspeha, da li direktno na tom tržištu ili na nekom drugom tržištu. Opet je koncept bio da postoji mogućnost da se sarađuju na nekom drugom tržištu, ne samo na tom tržištu. Direktor Darko Đorić, projekt menadžer Jelena Stefanović i ja smo bili predstavnici prve Mind delegacije. Ono što bih mogla da izdvojim je da smo imali dosta zakazanih sastanaka i upoznavanja i da je ogroman interes bio za Mind Park jer je sam po sebi jedinstven u ovom delu sveta. Veliko interesovanje domaćih i stranih kompanija za Mind Park. Kako Expo traje do marta, planirane su još dve posete. Jedna u decembru sa predstavnicima iz Mind Edu centra i druga u martu sa predstavnicima Milanović Tretman Voda. Primarni cilj Republike Srbije je da privrednicima omogući što bolje uslove za učestvovanje na ovom svetskom skupu i da im kroz spektar aktivnosti obezbedi maksimalnu podršku. Učešće na svetskoj izložbi privrednicima iz Srbije omogućeno je uz povlašćene uslove koji obuhvataju besplatnu aviokartu, besplatne lokalne transfere, smeštaj po povlašćenim cenama u odabranim hotelima, kao i besplatno korišćenje biznis huba. Što se tiče Privredne komore Srbije, kao i do sada mi imamo fenomenalnu saradnju sa njima. Definitivno su pružili ogromnu podršku svima koji su putovali na Expo. Od pre početka puta do kraja posete, organizacija, dostupnost, angažovanje. Svi predstavnici PKS su stvarno odradili svoj posao na visokom nivou. Ja jedino što mogu da kažem za njih je hvala im puno na svemu što su odradili i uradili za nas dok smo bili u Dubaju. Sa Privrednom komorom je odlična saradnja, mi ne sarađujemo prvi put sa njima, sarađivali smo i oko nekih sajmova koji su bili u Kelnu, opet sajam građevine i takvih tipova koji su nama interesanti, opet se bavimo stolarijom i građevinskim tim delom, tako da je saradnja odlična, apsolutno su otvoreni za komunikaciju, za saradnju, za bilo kakva pitanja, znači nismo imali nikakvih problema i sve što je bilo organizovano je organizovala Privredna komora, čak i tu agendu, celokupan proces, kako tamo doći do Expa, saradnja sa drugim paviljonima, sa drugim državama, firmama, znači odlično sarađujemo sa njima. Naši partneri koji sarađuju sa nama u parku najbolje definitivno mogu da potvrde ono što Mind Park može da ponudi. Srećni smo i ponosni što možemo da podelimo sa našim budućim partnerima uspešne priče o saradnji. Za početak biznis start-up o sistemu ključ u ruke kroz koji pružamo podršku potencijalnom partneru u vidu odabira lokacije, pravnog savjetovanja, registracija firme, odabira kadra. Tu je naravno i naš edukativni centar koji pruža neophodne obuke različitim kadrovima. Sunce može da ponudi gotov proizvod, to su prozor i vrata. E sada, zbog udaljenosti, opet klimatskih uticaja koji tamo postoji, jednostavno težine posla da se ta stolarija ugradi na tim objektima, Sunce je možda nije u mogućnosti sa jednostavno našim kapacitetima i našim ljudima da pružimo i tu uslugu tamo montaže, ali što se tiče finalnih proizvoda, prozora, vrata, fasadnih delova, opet kada vidite Dubaj, to je jednostavno visoke zgrade koje su potpuno u staklu, jednostavno i taj koncept koji nisu klasični prozori, Sunce ima i Sunce to može da ponudi. Znači sve što se tiče stolarije, Sunce može da ponudi na tom tržištu bez problema. Mind Group ima potencijala i kapaciteta koji mogu da budu jako korisni za potrebe afričkom i azijskom tržištu. Kompanije poput AMM Manufacturing koji se bavi proizvodnjom komponenta za šinska vozila, Milanović Tretman Voda koji sa sopstvenim timom inženjera projektuje, montira i pušta u rad i održava sisteme za tretman voda. Mind Real Estate kao poseban deo kompanije svoj interes na afričkom
afričkom i azijskom tržištu pronašao i uspostavljanju saradnje sa potencijalnim investitorima koji su jako zainteresovani za rad na srpskom tržištu i jako smo srećni zbog toga. Očekivanja su dvosmerna. Očekivanja su da mi možemo sa našim firmama, pošto ima dosta firmi koji se bave izvođenjem radova i projektovanjem u Dubaju, da sa njima stupimo u neke odnose, već smo sa nekima razgovarali da jednostavno priko njih plasiramo naše proizvode i to je jedan, da kažem, segment naše posti i naše želje. Jednostavno probamo i na tom tržištu da li mi možemo, da li naš proizvod može da zadovolji potrebe na tom tržištu, a sa druge strane jeste međusobna saradnja, pošto je opet bilo 150 privrednika iz Srbije, da sa njima međusobno sarađujemo i da sa njima pojavljamo, da li na srpskom tržištu ili nekom tržištu u Evropi ili bilo gde u svetu, a opet sa još jedne strane imamo tu saradnju sa drugim zemljama i drugim privrednicima iz drugih, da kažem, zemalja. Tako da mislim da na sva tri polja možemo da napravimo neke korake, sada će biti uspjeh, to zavisi od nas i od tržišta i od uslova i od svega. Privredna komora Srbije pozvala je privrednike da se prijave za učešće na petoj tematskoj nedelji posvećenoj putovanjima i povezanosti, koja će biti održana od 7. do 15. januara 2022. godine. Rok za prijavljivanje ističe 28. novembra. Poziv je namenjen privrednicima iz turističke i ugostiteljske industrije, kao i institucijama i organizacijama iz oblasti turizma, koji žele da uspostave poslovnu saradnju prvenstveno na tržištu Emirata i ostvare poslovne kontakte sa privrednicima iz celog sveta. Zbog velikog interesovanja Centar za digitalnu transformaciju Privredne komore Srbije produžio je do 20. novembra rok za prijavljivanje na javni poziv za obuku i sertifikaciju treće generacije konsultanata u oblasti digitalne transformacije preduzeća. Nakon uspešno završene obuke, svi polaznici će dobiti međunarodno priznati sertifikat. Sve informacije i neophodna dokumentacija za prijavljivanje nalaze se na sajtu cdt.org.rs. Privredna komora Srbije u toku ove nedelje organizuje dane otvorenih vrata službe za dualno obrazovanje i obrazovne politike, kako bi privrednici mogli da zakažu individualni sastanak sa ovom službom i dobiju sve informacije o dualnom obrazovanju. Privredna komora Srbije podsjeća privrednike da je u toku prijavljivanje za uključivanje u dualno obrazovanje i da je rok za podnošenje prijave 30. novembar. Dobrodošli na online platformu Poslovni atlas Srbije i dijaspore. Poslovni atlas je kreiran da omogući direktnu saradnju između dijaspore i domaćih korisnika. Ovaj video će vam pomoći da lakše sagledate sve funkcionalnosti i da uspešno koristite platformu za uspostavljanje saradnje sa partnerima iz poslovne dijaspore. Poslovni atlas kreiran je u okviru projekta Link Up Srbija 2, koji implementira Međunarodni centar za razvoj migracionih politika ICMPD u partnerstvu sa Ministarstvom za evropske integracije Vlade Republike Srbije. Implementacioni partneri su Privredna komora Srbije, Razvojna agencija Srbije i 6 regionalnih razvojnih agencija. Projekat je finansiran od strane Austrijske razvojne agencije ADA sredstvima Austrijske razvojne saradnje ADC. Opšti cilj projekta Link Up Srbija 2 je jačanje i podsticaj preduzetništva sa i kroz srpsku dijasporu u Austriji, Švajcarskoj i Nemačkoj, olakšavajući pristup znanju, poslovnim mrežama i finansiranju. Prva grupa aktivnosti uključuje mentorisanje firmi iz Srbije i preduzetnika iz Austrije za internacionalizaciju poslovanja, izvoz, ulaganje, partnerstva, razvoj plana za partnerstvo sa DAH kompanijama. Druga grupa aktivnosti uključuje kreiranje poslovnog huba za dijasporu, koji će pružati podršku poslovnoj dijaspori da ulaže u Srbiju. Poslovni hub podržava srpske firme, tako što na dnevnom nivou analizira potencijal domaćih kompanija i mapira i prilazi firmama i preduzetnicima u dijaspori radi podsticanja saradnje.
Stvoren sistem kreiranja investicionih prilika od strane lokalnih samouprava i privatnog sektora omogućit će raširenu, profitabilnu i transparentnu saradnju. Treća grupa aktivnosti uključuje kreiranje i pilotiranje online platforme Poslovni atlas Srbije i dijaspore, koji vam danas predstavljamo. Poslovni atlas ima za cilj da pruži preduzetnicima, investitorima i poslovnim brokerima iz dijaspore lakši pristup projektima, partnerima, investicionim i poslovnim prilikama sa lokalnog, regionalnog i nacionalnog nivoa. Poslovni atlas će uključiti i stalno ažurirane informacije, značajne za ulagače i preduzetnike, koje će se kontinuirano ažurirati. Četvrta grupa aktivnosti uključuje pičovanje projekata iz Srbije dijaspori, povezivanje kompanija iz Srbije i dah zemalja kroz dijasporu i podršku kreiranju i promociji crowdfunding i projekata cirkularne ekonomije, kao i podršku outsourcovanju dijaspore ili dah kompanija kroz dijasporu ka Srbiji. Kreiranje novih i podrška postojećim poslovnim događajima za dijasporu u dah zemljama i Srbiji su značajni delovi projekta također. Hvala vam veliko na pažnji. Registrujte se na Poslovnom atlasu i povežimo se! Danas pričamo o Poslovnom atlasu Srbije i dijaspore, koji je deo projekta Link Up Srbija 2. Sam projekat ima za cilj jačanje privrede srpskog preduzetništva uz i sa dijasporom, srpskom dijasporom koja se nalazi na nemačkom govornom području, to su Nemačka, Austrija i Švajcarska, naravno uz ideju da se kasnije proširi i na druge zemlje sa jakom dijasporom, pre svega Amerika i Kanada. Bitno je napomenuti da ovo nisu prve aktivnosti vezano za dijasporu Regionalne privredne komore Kragujevac. Mi smo 2008. godine uz finansijsku podršku tadašnjeg ministarstva za dijasporu realizovali dva projekta. Jedan je bila identifikacija privrednika, biznisa, ostvarenih ovde, realizovanih iz dijaspore, srpske dijaspore, i organizacija dve investicione konferencije dijaspore centralne Srbije. Jedna se realizovala ovde u Kragujevcu, druga u Minhenu. A drugi projekat krajem te godine je bio identifikacija i mapiranje greenfield i brownfield investicionih lokacija na teritoriji Šumadije i Pomoravlja. Projekat Link Up Srbija 2 je značajan jer obuhvata kompletnu teritoriju Republike Srbije, zahvaljujući komorskoj mreži koju čini 16 regionalnih privrednih komora i Privredna komora Beograda, ali i partnerstvu sa Razvojnom agencijom Srbije, odnosno 6 regionalnih razvojnih agencija. Možemo napomenuti da su tri glavna benefita ovog projekta za privredu, za pojedince. Prvi i osnovni, to su doznake iz inostranstva. Ako uzmemo u razmatranje činjenicu da je Srbija u posljednjih nekoliko godina ima rekordan iznos priliva stranih direktnih investicija i kažemo da činjenicu također da su doznake iz inostranstva, i to pričamo samo o doznakama koje su evidentirane kroz platni promet, znači poslate preko računa banaka, sistema za transfer novca, na nivou od bar 10% veće od tih stranih direktnih investicija, onda možemo imati u vidu o kojoj sumi se radi. Naravno, te doznake pojačavaju kupovnu moć naših građana, ali cilj projekta nije samo to, već i da deo tih sredstava transferiše u industriju, znači u proizvodnju, u industriju, u lokalno-ekonomski razvoj, znači u proizvodnju, čime bi se s jedne strane opet generisala sredstva kroz plate novozaposlenih lica i poreze i doprinose. Drugi benefit, znači, je taj što naša dijaspora nema samo novac koji šalje svojim rođacima ovde, već su, oni imaju svoje firme, imaju znanja, iskustva u inostranstvu. Znači, taj drugi benefit je i transfer tog know-how-a, znanja, iskustva, kontakata, ličnih i službenih kontakata, što opet pojačava našu konkurentnost. I treći benefit je i sam rezultat projekta, ova platforma koja neće biti korisna samo za firme, već će biti korisna i za jačanje
investicione atraktivnosti regiona i Srbije uopšte. Prvi korak je kreiranje profila na portalu diaspora.pks.rs. Svi smo u situaciji bili u zadnje vreme da kreiramo profil što zbog službenih, što zbog privatnih stvari, tako da je to svima verovatno poznato i vrlo jednostavno. Lična karta ili osobe ukoliko se radi o privatnom licu ili firme. Prvo se bira da li želite da izaberete javni ili privatni sektor, na osnovu čega se dalje osoba ima, taj profil ima određen pristup određenom nivou podataka. Kasnije, nakon kreiranja profila, jednostavno postoji način, metodologija kako se unose projekti i projektne ideje. Sam cilj projekta je da osobe ili firme koje imaju neke projekte, investicione ideje, prilike, da ih predstave našoj dijaspori, da sa druge strane se na taj portal registruju predstavnici dijaspore, osobe znači sa novcem, sa kapitalom, koje žele, imaju nameru investirati, i da te projekte koje korisnici uploaduju, da ih pregledaju i da odluče u koji projekat žele da uđu. Uploadovanje profila je vrlo jednostavno, kreira se klikom na taster, se otvara mogućnost unosa projekta, jednostavno u nekoliko koraka da se opis projekta, opis finansijske konstrukcije, opis usluga koje projekat nudi, malo detalja oko samog predlagača projekta i to je to. Korisnik portala može uploadovati neograničen broj projekata. Sam projekat nije odmah vidljiv, mora proći administraturu tima iz Privredne komore Srbije koji radi na portalu i kada se vidi da je projekat završen i korektan, on je dalje vidljiv za potencijalne investitore. Ja koristim priliku da pozovem sve osobe koje imaju projektne ideje, investicione prilike na bilo kom nivou da odu na portal, da se pre svega registruju i da kasnije i unesu taj svoj projekat kako bi imali mogućnost da nađu i finansijskog partnera iz naše dijaspore. Ukoliko neko ili nema mogućnosti tehničkih ili nije potkovan dovoljno ili ima bilo kakva pitanja, bilo ko sa regiona Šumadije i Pomoravlja, dobrodošao je ovde u naše prostorije i mi ćemo izaći u susret i pomoći da rešimo te stvari. Pokretanje portala je deo treće grupe aktivnosti u okviru projekta LinkUp Srbija 2. Sama platforma je u toku prethodne dve nedelje promovisana preko svih regionalnih komora, tako da je to, sada smo tek u inicijalnoj fazi. Cilj je, plan je da portal ima funkcionalnost kada se bude prijavilo oko 600 korisnika sa strane dijaspore i oko 1400 korisnika odavde, sa 1400 projekata. To nam je cilj, zato idemo kroz tu mrežu, komorsku mrežu, dalje drugi partneri, znači razvojna agencija Srbije sa svojim regionalnim razvojnim agencijama ide u popunjavanje tih projektnih ideja kroz svoju mrežu. Naravno, neće to biti samo privatne i fizička lica, već i opštine, kancelarije za lokalno-ekonomski razvoj, tako da se očekuje veliki broj projekata. Naravno, sada je to inicijalna faza, zato je ovaj apel da se što više njih prijavi i priključi, samim tim nađe mogućnost za finansiranje svojih investicionih ideja. Za informacije o korišćenju platforme, kreiranju profila, investicionih projekata i događaja, kao i o prednostima koje platforma pruža kompanijama, lokalnim samoupravama u Srbiji, ali i svakom pojedincu koji želi da na ovaj način ostvari poslovne ciljeve, zainteresovani sa teritorije Šumadije i Pomoravlja mogu da se obrate Regionalnoj privrednoj komori u Kragujevcu.